Zemljotresi, nažalost, još uvek ne mogu sa sigurnošću da se predvide, odnosno njihova lokacija i datum, kaže seizmolog Ana Mladenović, saradnik na Rudarsko-geološkom fakultetu iz Beograda. Na osnovu istraživanja utvrđuju se potencijalna područja zemljotresa, koje se u Srbiji uglavnom događaju na 10 godina. Statistika pokazuje da u centralnom delu Srbije, u Šumadijskom kraju, može doći do zemljotresa magnitude veće od 5 stepeni Richtera, kaže Mladenovićeva. Poslednji jak zemljotres dogodio se 2011. godine u Kraljevu, a seizmolozi kažu da nije isključeno da će ga u ovom području biti ponovo, s obzirom da je prošlo više od 10 godina od poslednjeg zemljotresa. U Srbiji najjači zemljotres bio 1980. godine na Kopaoniku i on ima magnitudu 5,9. To je već sad dosta davno, ali Kopaonik je i ostao najsizmičnije naše područje. Tamo su i neki drugi zemljotresi magnitude oko 5,6 zabeleženi par godina pre i par godina nakon tog najjačeg zemljotresa i od tada se nije dešavao takav zemljotres. Zemljotresi imaju, mi to zovemo povratni period, zbog toga što oni se dešavaju jer se energija polako nakuplja u zemljinoj kori i onda kada, kao kad sipate vodu u čašu, jel, ne može da stane više nego što je čaša velika, tako isto i u zemljinoj kori ne može više energije ona da skupi nego što je predviđeno na osnovu karakteristika stenskih masa i onda ona praktično želi da oslobodi tu energiju i kada oslobodi tu energiju, to je ono što mi nazivamo zemljotres. Modernom gradnjom zemljotresi jače magnitude ne mogu da oštete objekte. Jedan od najboljih primjera je Japan, gde su zemljotresi gotovo svakodnevni, ali se dobrom armaturom prilikom izgradnje ne ugrožavaju životi ljudi, niti se oštećuju objekti. Nažalost, ne možemo da merimo koliki su pomaci duž nekih raseda koji se nalaze u zemljinoj kori i duž kojih se inače dešavaju zemljotresi, jer su ti pomaci toliko mali da geodetski instrumenti ne mogu da ih zabeleže, govorimo o milimetrima ili jednom desetom delu milimetra tokom godine dana. Međutim, mi se bavimo istraživanjima geološkim koja nam pokazuju gde se nalaze rasedi i kakva je njihova aktivnost. Istražujemo na taj način i rasede koji su trenutno aktivni i duž kojih može da se desi zemljotres, ali isto tako i rasede koji su bili aktivni pre desetina miliona ili stotina miliona godina. Osim istraživanja o zemljotresima, Rudarsko-geološki fakultet iz Beograda radi istraživanje koje je podržao Fond za razvoj Republike Srbije. Reč je o velikom projektu pod nazivom Rekontetis, a bavi se istraživanjem procesa zatvaranja okeana Tetis, koji se pre oko 150 miliona godina nalazio na prostoru Srbije.